Rehabilitacija profesionalnog sportiste predstavlja jedinstven i specifičan proces ponovnog osposobljavanja nakon povrede. On se u mnogome razlikuje od rehabilitacije osoba čija profesija nije usko vezana za sport. Ovi posebni zahtevi proističu iz jedinstvenog cilja da sportistu je potrebno osposobiti za maksimalne moguće napore u ponovnom sportu, a ne samo za obavljanje osnovnih dnevnih aktivnosti. Osnovni preduslov uspešne sportske rehabilitacije jesu stručan tim, individualni pristup svakom pacijentu i pravovremeni početak sportske rehabilitacije. Najvažniji zahtev sportske rehabilitacije koji određuje njenu uspešnost jeste postizanje maksimalnog oporavka u što kraćem vremenskom periodu, što predstavlja veliki izazov i za terapeuta i za sportistu. Bitna razlika između sportske rehabilitacije i uobičajene rehabilitacije jeste u tome što sportista mora biti pošteđen mirovanja, čak i u povredama koje zahtevaju imobilizaciju, kao što su povrede nosećih zglobova i prelomi. Veoma je važno održati nivo fizičke spremnosti kroz trening zdravih struktura, gde sportista stiče utisak da nije izgubljen za fizičku aktivnost. Ovakvim pristupom postiže se održanje mišićne mase, propriocepcije i biomehanike zglobova. Najčešće povrede i stanja koje se dešavaju u sportu jesu rupture i distenzije tetiva, mišića, ligamenata, distorzije zglobova, prvenstveno skočnog, prelomi i degenerativne oštećenja hrskavice koje nastaju usled preteranog napora zglobova. Za lečenje bilo kojih od navedenih stanja ne postoje jasno definisani algoritmi fizikalne terapije, jer je svaka povreda jedinstvena i ne može šablonski da joj se pristupi. Zlatno pravilo uspešnosti sportske rehabilitacije ogleda se u istrajnosti u postizanju ciljeva i uspešnom odolevanju spoljnom pritisku trenera, kluba za nepravovremeni povratak sportiste na teren, gde se mogu javiti ponovne povrede. Uspešna sportska rehabilitacija završena je onog trenutka kada ne postoji bolnost ni u jednoj od aktivnosti, kada postoji određeni procenat kvalitetne mišićne mase, kada je kardiovaskularni sistem sportiste spreman za ponovne napore, kada je sportista psihofizički spreman da se vrati na teren.
njegovog povratka na teren daje sam trener koji mora biti zadovoljan rezultatima postignute rehabilitacije.